protiv Jedinstva iz Uba je bilo. Čini se 3-0 da je Sloboda dobila tada, to je u jesenjem delu sezone bilo. Milošević. Dobar skok. Maltene pred samom gol linijom. Da vidimo šta su smislili. Preglavavaju na drugu stranu. Ovo je nezgodno bilo. Za Tomića, Tomić sada na desnoj strani. Tomić, ispred njega Đorđević. Dva. Kontakt, penal. Penal za domaći Kajić i Đorđević. Da vidimo. Sad smo već ušli u 26. minut. Kajić 1-0. 1-0 za domaćina, strelac iskusni Bojan Gajić iz penala. Miličić, centar šut. Dobro, lopta Gajić pokušava, sjajna intervencija Đorđevića. Marijanović, dobar centar šut. Gajić iz polu voleja sa neki 14-15 metara šutka Tomovića i Glišovića. Glišović je brži, nije uspio da se zagradi. Tomović, Glišović, ulazi Filip Arsenijević u sredinu, dobro poslednja odbrana Tripković. Kakva odbrana Đorđevića, da vidimo dalje Arsenijević. Nema ništa ovde penala. Milošević, Otana Tomović je bio tamo u zagrljaju Isusnog Jovanovića, upravo u ovom trenutku, vrlo dobri sudija. Marko Iković iz Lajkovca označuje kraj komšijskog.